Zainteresovani izlagači, proizvođači pirotske peglane kobasice za učešće na predstojećem sajmu pirotske peglane kobasice mogu da se prijave do 15. decembra. Većina se iz starih izlagača koji učestvuju redovno na sajmu se prijavila na vreme i imamo i neke nove izlagače koji će se naći na sajmu 2020. godine. Od 10. decembra je krenula i prijava za druge prateće sadržaje, tako reći i u hali i van hale, odnosno krenule su prijave za proizvođače sira i kačkavalja, odnosno mlekari, i krenule su prijave za vinarije koje se svake godine nađu kao prateći deo sadržaja manifestacije u hali. Što se tiče ostalih sadržaja koji su ispred hale, takođe prijava je krenula 10. decembra i za njih, trajaće do kraja godine, tako da u novu godinu, odnosno u januar, uđemo sa svim spremnim izlagačima i ukupnim izlagačkim prostorom i da ostane prostora nama za kompletnu organizaciju. Radimo na izradi kulturno-umetničkog programa, na promoterima koji će biti na narednom sajmu i drago mi je da se to vreme, moram da kažem, popravilo na ruku proizvođača, da su krenuli sa proizvodnjom i da će se ljudi koji konzumiraju ovaj proizvod, specijalitet pirotske peglane kobasice, nekako doći tu posle novogodišnjih praznika na konzumaciju i na probu. Uporedo se radi i na zaštiti geografskog porekla pirotske peglane kobasice. Zaštite pirotske peglane kobasice, dobit ćemo još jedan brend ili gastronomski brend ili naš lokalni brend zaštitom. Jako mi je drago zbog toga, pored pirotskog ćilima, tu je i pirotski kačkavelj, bit će i pirotska peglana kobasica. Sigurno će biti uslova za još neke nove istraživanja, neke nove elaborate. To je jako bitna stvar i po tome nas ljudi prepoznaju i kada je u pitanju prirodno nasljeđe, kada je u pitanju kulturno nasljeđe, ali i kada je u pitanju lokalna gastronomija. I kažem, jako mi je drago zbog toga. Osmi sajam pirotske peglane kobasice bit će održan 25. i 26. januara naredne godine. Organizatori sajma su Turistička organizacija Pirot i Udruženje proizvođača pirotske peglane kobasice. Generalni sponsor je Jelen Pivo, a pokrovitelj sajma Grad Pirot.